zelena bašta Evrope. Gospodin Đilas to uopšte ne shvata. On ne shvata mnoge stvari. On zna da se slika i da spašava već spašeno dete. Pa to je neviđena skandal i neviđena bruka koja je izazvala takve humorne i smešne reakcije svih ljudi koji znaju šta znači spašavati. To znači lopata, to znači raditi sa drugim ljudima da se oslobode vozila i putiti. Sram ga bilo! Sram ga bilo, zaista!